Početkom rata u Bosni i Hercegovini policija je uz očuvanje zakonitosti, odnosno zaštitu života građana i njihove imovine, stala i u odbranu Bosni i Hercegovine. Brčanska Malta 15. maja 1992. godine među ključnim je trenucima odbrane grada, ali i države. Bila je dvostruka uloga, bila je bitno da se obezbedi sigurnost građana i njihove imovine, da se održi multietničnost, tu znaju što je veoma bitno. Kako bi iskazali poštovanje policajcima poginulim u ratu, Udruženje policije 4. april upriličilo je prijem za porodice poginulih, pripadnike policije od 1991. do 1995. godine, kao i čelne ljude grada tog vremena. Policija je jedina i udarna snaga bila 15. maja 1992. godine u odbrani grada Tuzle, naravno i Bosne i Hercegovine. Tako da u toj odbrani policija je dala i živote. Tri policajca su izgubila živote. Naravno da je taj datum značajan za istoriju Bosne i Hercegovine. 31 pripadnik policije je dao život za odbranu Tuzle i Bosne i Hercegovine. Policija Tuzle je bila na svim ratištima. Na prijemu je, uz ostalo, naglašeno da je za bosansko-hercegovačko društvo od izuzetne važnosti educirati mlađe generacije o vremenu odbrane Bosne i Hercegovine.